ja jednim dijelom ponirala ovim špitskim kanalima kod mene. Rijeka jednostavno promijenila to, prestaje dosta vode kroz ove šupine i ostane su ti prostori ispod zemlje. A ovo sve što vidite kako pitao ovaj gospodin, ovo je sve dio povijesti i dan danas se špilja mjesto. Da, ja ću vam kazati kako se špilja mjesto. Znači, dobili smo veliki prostor koga prave. Ovaj veliki prostor ispod zemlje neko je spomenio postupci. Znači, kada bude tu postupci, potresi nastaju nakon pobjetanja tih sudara i tla i svetovskih ploča i to epicentra se slabanja snaga je najgore, koja u valovima putući što zemlju ide van. Dok ona ta energija u valovima putuje što zemlju, ništa se ne događa. Kad izađe na površinu, drugačiji snaj se postavlja vraća tu energiju koja se sudara sa drugom i dolazi do tih katastrofa, katastrofa i odgara. Sva oslobođa energija koja dođe ovdje ono se nastoši. Nema udara na to. Tako da ovdje milijone, milijone godina sigurno bila ne dobiti. A kad bude svak svijeta ko zna, šta će biti? Ali čuša da ti... Ja ne bih volio ovdje. Da ti sva probije voda, ti bi se podavio. Ne, ne, ne. Čačekaj. Ovo što vidite, ovo je dan danas se mijenja. Znači, te oborinske vode kiše, koje cure kroz zemlju, one na tome puto zapadne. I kapljica vode, kad sad se pojavi na plafonu, ona će tijekom vremena isplatiti ili pa će doći, minerali su čvrsti, krudi, oni ostaju i založu. Ovi što rastu od otvara, oni se zovu od gospoda, oni se zovu stalagmini, kada mižu put gore, ovi što rastu od plafona su stalagmini. Da bi narastao jedan mali milimetar, a govorimo o kubnom milimetru, treba 35 vodi. Onda možete zamisliti koliko trebalo da ove sve prekrasne boje koje sada ne možete vidjeti, je razlog 12 staloženih različitih milimetara. Imamo si vidjeti od toga kada je stala, nažalost, ne možete to vidjeti sada, jer su stjenke vlašne. Kad se stjenke ljeti isuše, kristali izlaze na površinu, da špilja je puno drugačija. Znači, ona je puna boja, ali puna isto tih detalja, neko je spominio ljudi ovdje, neko. Ali taj svaki detalj, kakav on je oblikovan. A nešto što je oblikovano u našoj mašti, možemo vidjeti figuru. Za sve to vidjeti trebalo jednu kristali. Ja ću vam pokazati prvu figuru, taj oblikovani detalj. Moj djeda kao djete lovio je tu bolu. Što imamo gore dva bolu? Gdje vidite vi? Takvih figura imamo na tisuće u štiku. Vidite, dva bolu. Je li ptica sova, vidite ovo? Je li baka ima psa u navuču, vidite ovo? Ili opet starica sa maramom na glavu. Sve to vidite, vidite. Ili tri čovjeka, tri kraja, vidite. Tu ima toliko detalja, ima je to nevjerojatno, samo trebate malo upotrebiti. Drugi pokazuju da vidiš. Molim. Je, pokazujem vam opet, ali dođite malo. Ne, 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 ne,